Svi imamo svoju noć, samo jedna zajednička. 12. april, još samo 8 dana do finala ZNBT 5. Prodaja ide fantastično. Ja sam se vratio još po jednu ulaznicu, falila nam je samo još jedna ulaznica da cijelo moje društvo bude na okupu 12. aprila kada bude finale ZNBT 5. Karta izgleda ovako, ja ugrabih jedva nekoliko, 4 VIP-a sam morao da ugrabim da kupim za svoje prijatelje. Jer HRTV i Show Zvijezda možeš biti ti uvijek našim. Prosto molim te karte gdje mogu uzeti? Ovdje na službenom ulazu, kroz ova vrata pa pravo. Evo, kao što vidite, veliko je interesovanje. To je zaista tako, dakle, samo da napomenem, pošto svi pitaju za one karte od 8 kajmova, te karte su rasprodane još prošle sedmice, dakle, oni prvih 1000 karata otišlo davni dana, tako da znate, sad karte možete kupiti po cijeni od 10, 15, 20 maraka, VIP-a također ima još vrlo malo i čisto sumnjam da će dočekati ponedjeljak, tako da razmišljate o tome. Ono što je jako važno jeste da ove godine u svaku kupljenu ulaznicu dobijate i Halo Promo Start paket sa jedan KM na računu koji izgleda ovako, dakle ono što treba dobiti jeste da aktivirate broj i da glasate za svog favorita. A onaj ko bude najsretniji iz Z3 12. aprila odlazi sa fantastičnim automobilom Škoda City Go sa full opremom. Što je u svakom slučaju dobro, tako da uz kupljenu kartu dobijate Halo broj, dođete na finale, zabavite se super i uživate. Svi putevi vode u Sarajevo, 12. april, finale Showa ZMBT 5. Kakva noć, kakva zajednička noć, sa njima i zvijezdama večeri, Nataša Bekvalac, Adnan Neziro, Jelena Roska, Dragan Kojić-Keba, Anida Idrizović, Željko Samarđić, Koke, Emina Jahović, Mirza Šoljani, Šerif Konjević, Kaviopi, Adnan Jakupović, Bebek, Selma Bajrami, Enes Beković, Miligram. 12. april, zemlja, finale. Zvijezda možeš biti.